Tokom 2020. i 2021. grad Novi Sad će kroz više od 20 otvorenih poziva dati priliku da se u budućoj evropskoj prestonici kulture predstave ne samo akteri lokalne, već i celokupne srpske kulturne scene. Film, povezivanje sa internacionalnom umetničkom scenom, nematerijalno nasleđe, uređenje manjih javnih površina, književnost, programi na otvorenom, savremeno stvaralaštvo, kreiranje programa u kulturnim stanicama samo su neke od tema predstojećih konkursa. Mi sa 4% danas imamo izdvajanje za kulturu, ako gledamo celokupni budžet, 8,68%. Svakako ogroman i veliki podsticaj za dodatni razvoj naše scene, za razvoj domaće produkcije, za povezivanje naših umetnika sa internacionalnom evropskom kulturnom scenom i s tim u vezi radimo mnoge programe kako bi svi akteri u oblasti kulture mogli na pravi način da se izraze, odnosno da apliciraju na pozive i Gradske uprave za kulturu, a ove godine i Fondacije Novi Sad 2021, jer ozbiljno se pripremamo za sledeću godinu kada ćemo zvanično realizovati projekat Evropske prestonice kulture u našem gradu. Gradska uprava za kulturu već je pokrenula 4 konkursa Novi Sad 2021, Evropska prestonica kulture 1. Kako bi se zainteresovani bliže upoznali sa uslovima već otvorenih konkursa, ali i oni koji su planirani u narednom periodu, organizuju se infodani. Projekti u vezi sa Evropskom prestonicom kulture podeljeni su u 3 osnovne kategorije, kaže Dalibor Rožić. Ako pravimo komparaciju sa ranijim periodom, 12. ili nekim drugim godinama, mi smo ranije imali jedan veliki konkurs u oblasti kulture i onda su se svi prijavljivali uz naravno drastično manji budžet nego što imamo danas. Mi smo kroz provođenje strategije kulturnog razvoja i pripreme za Evropsku prestonicu kao uprava za kulturu danas u situaciji da kažemo da imamo 7 poziva. Svakako pored konkursa za savremeno umetničko stvaralaštvo, nematerijalno kulturno nasleđe, zatim konkurs za izdavaštvo, za verske objekte. Mi smo uveli i mogućnost da se akteri javljaju za sufinansiranje troškova za takozvani hladni pogon. Prošle godine smo pokrenuli jedan poseban poziv, takozvani matching, odnosno za podršku međunarodnim projektima koje sprovode naše organizacije, naš nevladin sektor pre svega. Zatim imamo posebno konkurs za film koji smo također pokrenuli prošle godine, a ove godine ćemo raspisati zajedno sa fondacijom i mnoštvo drugih mogućnosti gde akteri mogu na pravi način da sa svojim programima i apliciraju i za to da dobiju adekvatnu podršku. Sa druge strane, dodatno imat ćemo izdvajanje preko fondacije gde sad u toku februara meseca imamo mogućnost da sve ono što je kvalitetno, a podržano sa te strane, se nađe u programu za 2021. godinu. Pored programskih, tu su i infrastrukturni projekti. Dve kulturne stanice Svilara i Ečeg uveliko rade i postale su prepoznatljiva kulturna stecišta, dok se tokom ove godine očekuje otvaranje omladinske kulturne stanice u Kineskoj četvrti. Kako je za našu televiziju rekao Dalibor Rožić, program za Evropsku prestonicu kulture 2021. koji čine 3 celine, sredinom godine biće objedinjeni u knjizi programa koju će proveriti i panelisti Evropske komisije, a knjiga će zvanično biti objavljena 13. oktobra na godišnicu dobijanja titule. Posle toga ona će biti distribuirana u celoj Evropi, ali i svetu.